Da li ste zadovoljni realizacijom projekata Sjedinjenih Američkih Država u sandžačkim opštinama i postoje li i koje vrste su planovi za nove projekte na ovom području? We've done a lot of good things. We're still working on some. Genes, for instance, I noticed you're... Uradili smo puno dobrih stvari za ovaj kraj, na nekim još uvek radimo. Na primjer, u proizvodnji džins, proces kamenovanja zagađuje vodu, pa ćemo u oktobru donirati jednu mašinu koja u tom procesu koristi ozon i koja može vršiti kamenovanje bez zagađenja. Također sam obišao i Sjenicu i Centar za razvoj poljoprivrede, za koji je opremu kupila Češka, a mi pomažemo u sertifikaciji, kako bi meso, mleko i mlečni proizvodi ispunili srpske i evropske standarde. To su dva projekta koje realizujemo, a uvek smo spremni da u skladu sa našim ograničenim resursima pomognemo i u drugim sferama. Can be verified as quality so that they can help the farmers. These are two ongoing projects and of course we're constantly exploring new possibilities within our limited resources. Bošnjaci u Sandžaku čine negde oko 2% ukupnog stanovništva Srbije. Istovremeno, skoro 10% svih registrovanih partija u Srbiji ima bošnjački predznak. Da li je to prednost ili mana političkog organizovanja pripadnika te manjinske zajednice? Well, you know, the United States and Europe have different political cultures. We are largely a two-party system in the United States. Amerika i Evropa imaju različite političke kulture. U Sjedinjenim Američkim Državama imamo dvopartijski sistem, republikance i demokrate, pa zbog toga i nismo toliko dobri u formiranju partija. Za razliku od nas, u evropskim zemljama postoji nekoliko desetina partija, pa vidim da su Bošnjaci prihvatili taj sistem i da su veoma dobri u proizvodnji partija. Prepustit ću Bošnjacima u Sandžaku da sami odluče da li bi im manji broj partija omogućio da njihov glas bude jači i da ga drugi bolje čuju. To think through whether fewer parties might allow those voices to be louder and heard better.